Pozivaju se svi zainteresovani, prvenstveno nezaposleni, koji žele da sebi i svojim porodicama obezbede redovan izvor prihoda, da iskoriste ovu mogućnost i prisustvuju prezentaciji projekta, koji će se održati u petak 22. septembra u 13 sati u konferencijskoj sali Centra za kulturu Požarevac, ulica Jovana Šerbanovića, broj 1, Požarevac. Na prezentaciji će biti dostupne detaljne informacije o projektu, načinu i uslovima prijavljivanja, kao i prijavni formulari za konkurisanje. Podrška u okviru HELP ovog programa bit će pružena onim licima koja zadovolje socijalne i ekonomske kriterijume. Kriterijumi omogućavaju selekciju realnih i održivih malih biznisa, kojima će kroz projekat biti pružena podrška u opremi u vrednosti od 2000 evra, ukupno 20 grantova, i podrška u opremi u vrednosti od 3600 evra, ukupno 2 granta, paket poslovnih obuka, biznis plan, marketing i menadžment, stručne obuke za relevantne delatnosti i savjetodavna stručna podrška u napređenju razvoja malih biznisa. Obaveze korisnika koji sa HELP-om potpišu ugovore o donaciji su registracija poslovne delatnosti u skladu sa zakonodavstvom Republike Srbije, kao i da pohađaju poslovne i stručne obuke i izvrše povraćaj 10% od vrednosti donacije koja im bude odobrena. Projekat finansira švedska vlada preko Švedske agencije za međunarodni razvoj i saradnju SIDA, a sufinansira grad Požarevac sa 14.160 evra. Ukupna vrednost treće faze projekta, koji će se sprovesti u Požarevcu, iznosi oko 47.200 evra i ovim sredstvima bit će podržano najmanje 22 mala biznisa u oblasti zanata, usluga i poljoprivrede. O projektu, treća faza projekta, pomoć pri zapošljavanju i samozapošljavanju ugroženih grupa, realizuje se od jula 2023. do juna 2024. godine u gradovima Požarevac, Leskovac i opštinama Prijepolje, Vladičin Han i Babušnica. Opšti cilj projekta je doprinos smanjenju siromaštva, socijalnoj inkluziji, inkluzivnom i održivom ekonomskom razvoju, punoj i produktivnoj zaposlenosti, kao i ostvarivanju zadovoljavajućih uslova rada za sve putem obezbeđivanja poboljšanog pristupa tržištu rada i zapošljavanju.